Sa aspekta trenutne ekonomske situacije u Republici Srbiji i preporuka vlade da se svi nacionalni resursi, uključujući i nauku, aktiviraju u pravcu ekonomskog oporavka privrede, odnosno poljoprivrede, projektni konzorcijum okupljen oko Instituta za ekonomiku poljoprivrede iz Beograda predložio je naučno-istraživački projekat, a jedan segment njegove realizacije održan je i u Jagodini. Organizator je Poljoprivredno-savjetodavna i stručna služba. Suština radionice održavanja i uopšte ovog projekta koji finansira Ministarstvo poljoprivrede u sklopu podsticaja u poljoprivredi jeste ta da se poljoprivrednim proizvođačima pruži znanje i mogućnost da vode evidenciju i knjigovodstvo na svom poljoprivrednom gazdinstvu kako bi imali profit. Projektni konzorcijum uključuje 4 partnerske institucije: Institut za ekonomiku poljoprivrede Beograd, Institut za primjenu nauke u poljoprivredi također iz Beograda, Poljoprivredni fakultet iz Zemuna, Univerzitet u Beogradu i Institut za voćarstvo Čačak sa 19 istraživača, pri čemu su svi u statusu eksperata angažovanih tokom kompletnog trajanja projektnih aktivnosti. Danas u eri velikih rizika i neizvesnosti i uopšte konkurencije na tržištu vrlo je bitno da povećamo nivo znanja naših poljoprivrednika i u toj oblasti, tako da mi pokušavamo da pored razrade nekih metoda koji ćemo olakšati način rada, učinimo te edukacije i radimo na tom stalnom, permanentnom njihovom obrazovanju, da znaju pored toga kako da urade biznis plan, da popune knjigu polja, da vode evidenciju, da se bore sa neizvesnošću i rizikom, da ga minimiziraju. Hvala Ministarstvu poljoprivrede što nam daje podršku i daje nam stimulans jedan da dođemo i da imamo saradnju sa našim pre svega primarnim proizvođačima, odnosno proizvođačima na terenu, a sa druge strane da kroz ove inovativne projekte predstavimo nove metode, nova znanja i razmenimo iskustva iz prakse i nauke. Izuzetan značaj se pridaje proizvodnji bezbedne hrane, odnosno proizvodnji hrane za koju se može utvrditi poreklo kvaliteta i koja će biti bezbedna za kako za promet, tako i za dalji izvoz i naravno da se utvrde ekonomski efekti uz očuvanje životne sredine. Projekat uključuje angažovanje 4 poljoprivredno-savjetodavne i stručne službe iz Jagodine, Šapca, Smedereva i Mladenovca. Realizacija će trajati do 1. decembra, a pokrovitelj je Ministarstvo poljoprivrede Republike Srbije.